Živjeli! Moje ime je Jurica Rujić, pomorac sa više od 20 godina iskustva te bivši profesor pomorske škole u Zadru. Evo, nakon malo duže vremena se ponovo javljam. Nakon dosta upita odlučio sam se napraviti opet jedan video o promjeni industrije. Već sam o tome pričao, ali probat ću sada možda malo detaljnije pa vam možda bude što i korisnoga. Pomorac ste, nautičar ili strojar i želite se prebaciti na offshore. Postoji klasični offshore, to su platforme koje se dijele na primjer na production platforme, drilling ili na primjer FSO ili FPSO. FSO i FPSO su naravno crude oil, a za one koji su na plinu imate FSRU i FLNG, dakle plin. Postoji također marine offshore, to su brodovi koji služe za opskrbu platformi i ostalih instalacija. Dijele se na PSV, DSV, OSV i tako dalje. Ako ste kojim slučajem kapetan duge plovidbe i želite ići na marine offshore, možete ići za mooring mastera ili marine superintendenta. Također se možete prekvalificirati za OIM-a, što znači Offshore Installation Managera. Da biste postali OIM, trebate položiti certifikat za OIM-a plus certifikate koje traži zastava. Za strojare, dakle, to je Maintenance Department, možete, ako ste recimo upravitelj stroja, ići za Maintenance Superintendenta ili Mechanical Superintendenta. Podjela posade na brodu. Posada se dijeli na Core Crew i Project Crew. Core Crew, to je posada koja radi za brodovlasnika. Project Crew, to je posada koja radi za projekt i obično dolazi na unajmljeni brod. Te ta posada nije odgovorna za brod, već samo za projekt, a navigacija i pozicioniranje broda je Marine Crew, odnosno Core Crew. Strojari za offshore marine traženo je iskustvo DP Maintenance, Diesel Electric Experience, a nautičari za offshore marine moraju posjedovati DP certifikate. Također tu postoji posla i za električare, oni moraju imati High Voltage Experience. Offshore pozicije koji su ekvivalent pozicijama na brodu su na primjer za strojare Maintenance Supervisor ili Maintenance Superintendent, to su pozicije upravitelja stroja ili recimo prvog časnika stroja. Za recimo prvog i drugog časnika stroja Mechanical Supervisor, a za trećega ili isto drugoga Chief Deck Engineer. Za kapetane i prve časnike Marine Supervisor, Marine Superintendent, za druge oficire i treće oficire Safety Officer. Ako ste na primjer na FPSO, možete ići za Cargo Assistant Supervisora. Uz to da imate iskustvo naravno na crude oil tankerima. Malo o certifikatima. Uz standardni STCV paket morate imati i offshore certifikate. Koji su to certifikati? BOSIET, Basic Offshore Training, i HUET, to je Helicopter Underwater Emergency Escape. Zašto HUET? Pa zato što se crew change na nekim instalacijama radi helikopterom. Uz klasičan marin liječnički koji radimo za produženje pomorske knjižice, u većini slučajeva će vam tražiti OGUK ili OGEU Medical Check-up. Gdje polagati BOSIET i HUET? Pa najbliže nama Italija, u Raveni CFO Training Center ili u Nizozemskoj FMTC Training Center. Evo malo zanimljivoga. Vrste brodova i postrojenja na offshore koji se naravno dijeli na marine i klasični offshore. Postoje platforme koje se dijele na drilling, production ili accommodation. Dakle, sva ta postrojenja su međusobno povezana, tako da na primjer drilling ili production platforma šalju teret na storage tanker koji se zove FSO. Na FSO dolazi export tanker i FSO prekrcava teret na taj export tanker.
FPSO je također storage tanker, ali je i također rafinerija, prima teret sa drilling platforme, te se također radi prekrcaj na eksport tanker. Jack up može biti brod ili barža, a može biti jack up drilling ili jack up accommodation. Također može biti i jack up vessel, to je obično brod koji služi za construction na moru. A što je construction? To je na primjer postavljanje pilona na koje se postavljaju vjetrenjače ili postavljanje raznih instalacija na moru. Jack up barge, to su većinom akomodacije, te na takvim vrstama postrojenja strojari mogu naći posao bez problema, pošto tu nema naravno pogona, već samo generatori za održavanje i naravno dizalice i slične stvari, a za nautičare OIM ili safety oficir. A postoje barže koje se pogone sa sidrima, 4, 8, 12 sidara, obično služe za construction ili pipe laying. Strojari tu mogu pronaći posao u technical departmentu, te također recimo niži oficiri stroja mogu naći posao kao chief mechanic, to znači održavanje generatora i vinčeva za sidra. Za nautiku OIM ili barge master, te naravno safety oficir. Da bi se barža kojoj za pogon služe sidra mogla pomicati od točke A do točke B, postoje anchor handleri koji rade kao servisni brodovi, odnosno služe za prebacivanje sidara na određene pozicije. Također na tim anchor handlerima mogu pronaći posao i strojari i nautičari. Dakle, brodovi na kojima možete pronaći posao su pipeline vessels, cable line vessels, seismic vessels, construction vessels koji se dijele na deep sea i near shore construction vessels. Za sve te brodove nautičari uz klasične STCV certifikate moraju imati položeno i DP, Dynamic Positioning. Na kraju bih spomenuo Semi-Submersible Vessel. Semi-Submersible Vessel inače služi za heavy lifting i construction. Na tim brodovima također i drugi članovi posade mogu pronaći posao, na primjer vođa palube se može pronaći u ulozi deck formana. Te uz klasične STCV certifikate mora imati Rigging and Lifting Certificate. Pa onda dizaličari mogu pronaći sebe također na tim brodovima. To su dizalice koje su od 5, 6, 10 tisuća tona, dakle to su posebne dizalice, heavy lifting. Za te poslove naravno treba imati položeno posebne certifikate za iste dizalice. A što se tiče nautičara, dakle tu na Semi-Submersible Vesselu uz DP certifikate treba imati iskustvo sa operacijama sa balastom. Nadam se da sam vam uspio objasniti i približiti nešto, dakle ta promjena industrije. Mogao bi pričati o tome 50 sati i imati video od isto toliko sati, ali to nema smisla pošto ima i previše detalja, previše informacija, pa sam pokušao to skratiti u jedan 9-minutni video. Hvala lijepo i do sljedećeg puta, mirno more i živjeli!